إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه imao bi običaj kada bi slao emire sa vojskom radi oslobađanja ili osvajanja, imao bi običaj da ih posavjetuje riječima koji su historičari ili pisci Siri Omera radijallahu anhu zabilježili njegove riječi, jer mu je bila to stalna praksa da ih time savjetuje. Rekao bi sljedeće, kaže inna la nunsaru ili la nensor bi ala a'dajna, kaže bi adedin vala udde, kaže mi ne bivamo pomognuti protiv naših neprijatelja, kaže sa mnoštvom, sa brojnošću, niti sa oružjem. Kaže va innema nunsar au nensur alejhim bi ta'atina au ma'sijetihim, kaže, nego mi bivamo pomognuti protiv njih, kaže, sa našom bogobojaznošću, sa našom pokornošću Allahu Dželešanu i sa njihovim grijesima prema Allahu Dželešanu. Kaže, fa in kunna wa hum fil ma'asijati sava, ako smo mi i oni, ako se mi i oni poistovjetimo u grijesima, postanemo isti u grijesima, fa innahum aktharu minna adeden wa afdalu i'dada, kaže zaista su oni, kaže, od nas brojniji i kaže zaista oni imaju jače i bolje naoružanje od nas. Šta to znači? Znači da bivamo poraženi kada se spustimo na nivo naših nevjernika. Ove riječi Omera radijallahu anhu govori o jednoj velikoj krupnoj stvari, a to je da musliman, iako ode i u džihad i bori se na Allahovom putu, što je zaista vrhunac islama po tekstu hadisa i vrhunac iskrenosti onog ko nije munafika, otišao u džihad, bori se radi Allaha Đelešanu, radi uzizanja njegove riječi. I u takvoj situaciji, on mora da vodi ovom ovdje što je rečeno. Znači, ne može otići u džihad i ne priliči mu da ide u džihad, iako je to ibadet, iako ima razilaženje među učenjacima da li je džihad ibadet ili nije. A da u stvari, ne nastoji da pobjeđuje sa pokornošću Allahu Dželešanu, ne samo u džihadu, nego u drugim stvarima praktikovanja vjere. Odnosno, kada se u svom životu izjednači sa svojim neprijateljem, sa kafirima protiv kojih se bori, i budu isti u grijesima, ne može očekivati podršku od Allaha Dželešanu. I naravno, ovo je istorija ovog umeta. Ovo je ono što se dešavalo kroz ovih 14 stoljeća muslimanima. Osim što se zna desiti da iskrena skupina odana Allahu Dželešanuhu Allahom voljom bude poražena i budu svi pobijeni iz razloga što Allah Dželešanu hoće da izabere i uzme od njih šehide, kao što je došlo i u mnogim kuranskim ajetima, da Allah Dželešanu uzima od nas šehide ili nam daje pobjedu. Bilježi Hakim u svom Mustedreku, a također mimo njega Ebu Nuaym u svom Hiljetu i Abdullah ibn Mubarek u svojoj knjizi Zuhd, onaj poznati događaj koji mi stalno čujemo i slušamo, a to je da je Omer radijallahu anhu
sa svojim vojskovođom Ebu Ubejdom el-Džarrahom, da je išao prema Kucu da preuzmu ključeve Kuca. Kada su sveštenici bili spremni da predaju ključeve grada, prije su znači, gradovi bili ograđeni zidinama, da predaju ključeve grada, znači onaj glavnog ulaza, Omer radijallahu anhu kao namjesnik muslimana, da preuzme taj grad, priznavajući jel, svoj poraz pred muslimanima. Pa kada je Omer radijallahu anhu krenuo sa Ebu Ubejdom Džarrahom i u toku puta, po ovom rivajetu koji spominje Hakim u svom Mustedreku, išli smo, kaže, to Ebu Ubejde Džarrah prenosi, kaže, išli smo, kaže, pa smo naišli, kaže, na jedan močvaran teren, na jedno blato, Omer radijallahu anhu jahao na svojoj jahalci, pa je on kaže, Omer radijallahu anhu kaže, sišao sa jahalice, uzeo, kaže, skinuo je svoju obuću i svezao je oni pertle, kaže, i stavio je oko svog vrata i vodio je svoju jahalicu. I kada smo to, kaže, prešli, ja sam njemu rekao, kaže, Ubejde Džarrah, rekao sam, o emire pravovjerni, kaže, ne priliči tebi da ti tako, jel, da sjaše s jahalice, da okačiš obuću oko sebe i da vodiš i da prijeđeš to mjesto, jer samo da te ne bi sreli, jel, nadam se da te neće sresti oni koji su izašli u takvom stanju da te dočekaju, misli na kršane. Jel. Pa kaže njemu Omer radijallahu anhu, kaže, lau lem jekul dha gajruk, kaže, kamo sreće da je to rekao neko drugi mimo tebe. Jer Omer radijallahu anhu je puno volio Ebu Ubejdu Džarraha. To je bio njegov povjerenik u koji imao veliku nadu. Čak neki učenjaci spominju da je Ebu Ubejde Džarrah ostao živ, jel bio bi među onim, uvrstio bi među 6-7 onih koji su spremni za hilafet koji je ostavio, koji je odredio Omer radijallahu anhu pred smrt. Kaže, kada da je Bog da neko drugi to rekao, kaže, da je neko drugi mimo tebe rekao i kaže, ja bih ga, kaže, kaznio. I onda je rekao nepoznate riječi koje mi često slušamo ili čitamo na početku knjiga ili na predavanju slušamo, kaže, inna kunna edhele qaumin, mi smo bili najponiženiji, najmizerniji narod na dunjaluk, misli na Arape, jel? Kaže, fe a'azzenallahu bil islam, pa nas je Allah Džešanu učinio ponosnima sa islamom, uzdigao nas sa islamom. Kaže, fe mehma natlubu l'izze, pa kada god budemo tražiti ponos i uzdignuće i čast i poštovanje, kaže, bi gajri ma e'azzenallah, mimo onog sa čime nas je Allah Džešanu uzdigao, kaže, e'azzenallah, kaže, Allah Džešanuhu će nas poniziti. Također, i istoričari, učenjaci, kada spominju ove riječi, kažu da se ovo zaista Omer radijallahu anhu je imao tu osobinu, svojstvo da bi je znao izgovoriti određene izreke, određene riječi, rečenice koje su potvrđene. Jel? Sišlo je, ima razilaženje učenjaka jel, oko povoda silaženja određenih ajeta, uglavnom oko 6, po nekim učenjacima 8 ajeta, u kojima je Allah Džešanu potvrdio riječi Omera radijallahu anhu u nekim stvarima, nekim propisima koje on traži, u kojima je presudio. A ovim riječima, u stvari, jel, kao što kažu jel, i istoričari i učenjaci, u stvari je sušta istina onog što je istorija Islama i muslimana. Kada god su muslimani kroz istoriju ovog umeta tražili moć i slavu, prevlast, sreću, dunjalučku, mimo Islama, mimo ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, ono čime naučava Islam, doživjeli su jel, poniženje i poraz. I oko toga se ne treba umježivati, znači ovo je sušta istina. Ovu predaju, jel, za ovu predaju kaže Hakim da je ona vjerodostojna, da je po šartu dva sahiha, a također imam Zehebi je potvrdio njegove te riječi. Ovo navodim jel, kao jedan uvod onog što je naslovljeno vam oko predavanja, mada ono jel, baš nije toliko precizno, a to je jel, da Allah Džešanu nama kaže jel, u Kur'anskom ajetu suri Anbija, لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم افلا تعقلون, kaže, mi vam objavljujemo knjigu
misli se na Kur'an naravno, kaže u njemu je vaš zikr, zašto se vi ne opamijetite, zašto ne uzmete pouku iz toga. Mufesiri u ovom ajetu kažu šta znači ovdje da Allah dželešanu kada kaže objavljujemo knjigu kojim vaš zikr. Kažu taj zikr u stvari misli se na što? Kaže misli se šerefukum, to je u stvari jel, tu je u ovoj knjizi, u Kur'anu je vaše dostojanstvo. Kaže, u Kur'anu je fahrukum, odnosno vaš ponos. Fihi irtifaukum, kaže, u Kur'anu je, kaže, vaše uzdignuće, vaša pobjeda, vaša moć, vaša snaga i tako dalje, kako koji mufesir je naveo ove stvari. Odnosno, šta je to došlo u Kur'anu? U Kur'anu imamo, jel, imamo određene vijesti, historijski, imamo akideska uvjerenja, koja jel, muslima treba da vjeruje. Također imamo naredbe, imamo zabrane. Znači, kada se muslimani počnu pridržavati toga što je u Kur'anu, to im poveća kadr njihov, njihov stepen, njihov nivo, učini ih ponosnim. Poveća se njihova moć i slava i snaga na dunjaluku, a da ne govorimo na ahiretu. I onda Allah šanu kaže fela taqilun. Kaže zar vi nećete uzeti jel taqilun znači fela zar vi ne razumijete jel? Šta zar ne razumijete? Znači zar ne razumijete ove stvari znači ono što vam koristi i ono što vam šteti. Šta muslimanima koristi? Koristi ovo jel da uzmemo se čvrsto Kur'ana. Kao što došlo u drugim kur'anskim ajetima. Znači Allah šanu naređuje da ono što je objavio drugim poslanicima Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da uzmemo snažno knjigu bikuva. Šta znači uzeti snažno? Znači uzeti onako kako je došlo, prihvatiti svojski, iskreno, otvoreno i praktikovati to u svome životu. Odnosno, kao što kaže poznati savremeni mufesir Abdurrahman Sadi, govoreći o ovom ajetu, kaže, zaista ovaj ajet, kaže, on je istina onog što se desilo i što se dešava muslimanima. Kaže, jer oni, kaže, koji povjeruju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uzmu pouku iz Kur'ana, pouku misleći živeći po njoj, poput, kaže, oni koji su to radili od ashaba i oni koji su došli posljednji tabiina, tabi tabiina, kaže, njima je se desilo to da su doživjeli uspon i uzdignuće na dunjaluku. Postali su gornji. Njihov glas se čuo. Postali su dostojanstveni, uzdignuti, ponosni. Na drugim ljudima. I kaže, obrnuto tome, kada god zapostave Kur'an, a smatraju se da su muslimani i pozivaju se na islam, a zapostavi ono što im je došlo u Kur'anu i Sunnetu, dožive poniženje. Odnosno, nisu uzeli ibret iz ovog ajeta. Samo ovog ajeta, a jel koliko je ajeta u Kur'anu. Kada govorimo o islamskom umetu, vrlo je bitno da naglasimo, naravno teško je govoriti jel, o jednoj krupnoj ovakvoj stvari za jedno predavanje, ali da bi imalo smisla govoriti o ovoj temi, o ponosu umeta, o uzdignuću, onom šta je to učinilo, šta je to bila snaga muslimana, šta ih uzdiglo, šta je bio uzrok njihovog pada i nazatka. To su znači mnoštvo tema i teško je obraditi na jednom mjestu, ali treba znati jednu vrlo bitnu stvar, a to je da je dovoljno islamu znači časti te da je islam od jednog najmizernijih naroda koji je tada postojao, a to su Arapi, među kojima jednom od njih je spušten Kur'an, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je takav narod za jedno kratko vrijeme promijenio se, uzdigao se, postao slavan i ne samo to, nego i predvodnik i ugled drugih naroda. Znači, islam ima takvu snagu da može mijenjati ljude, zajednice, narod. Narodno kad? Kada prihvate ono što je došlo u islamu. I zato, ja ću ovdje samo napraviti jedan letimičan pregled. Da islam kroz svoju istoriju doživio je velike pobjede, velika ostvarenja.
istovremeno je doživio velike padove, velike poraze. Pa je poslije toga, ubrzo nakon takvih poraza, iskušenja, preživio i opstao. Što mi svjedočimo i dan danas. Ja ću navesti samo nekoliko primjera. Od velikih tih pobjeda, ostvarenja, neka četiri primjera. A od velikih poraza također možemo navesti četiri primjera. Od velikih pobjeda, već sam jednu naveo, a to je da kada je došao islam, kada se pojavio islam, naravno sa onim što je došlo u Kur'anu i sa praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio predvodnik i tumač islama, islam je ujedinio narod koji je uvijek bio razjedinjen, Arape. Znači, uvijek su bili razjedinjeni, uvijek su ratovali međusobno na plemenskoj osnovi, na ovoj osnovi, bili su jako nazadni u svakom smislu. Islam je ujedinio. Također, islam sa svojim naukovanjem, sa svojim principima, izveo je iz tog nekog mraka, tmine i dalaleta i stranputica u kojim su bili, izveo je na svjetlost, na nur. I to činjenica. Allah dželle šanuhu to navodi kuranski ajet. I nije samo to, nego Allah dželle šanuhu od tih ljudi, znači od generacije ashaba, Allah dželle šanuhu učinio tu generaciju hajre ummetin, najboljim ummetom, najboljom generacijom koja je postala, koja je uzor nama do sudnjeg dana, svim muslimanima. Znači, možete zamisliti, znači, koja je snaga islama, koja je moć u islamu, kad može od takvih ljudi da ih pretvori u nešto suprotno tome. A šta to znači? Da bilo koji drugi narod isto tako to može doživjeti. Bilo koja, kad kažem narod, ne mislimo narod, mora biti Bošnjak, Srb, Hrvat. Bilo koja skupina ljudi koja istinski otvoreno prihvati ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, na pravim, izvornim, originalnim osnovama, istu sudbinu može doživjeti. I čak nam je to nagoviješteno u hadisima da će presudnji dan jel ponovo se pojaviti vrat pravi, izvorni islam, snažan, na minhađu nubuvata, na menheđu na kojem je bio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to je jedna stvar ova. Znači, da je islam imao znači, toliku snagu da od Arapa, da ih objedini, da izvede, znači, da budu, znači, da izvede na svjetlost, na uputu, na hidajet i da učini od njih predvodnika i najbolje ljude do sudnjih dana. Najbolje ljude na koje se mi trebamo ugledati, na koje se ugledamo u vjeri. Druga stvar sa čime je islam došao, a to je da je islam, jel, za kratko vrijeme, znači, islam je odmah, znači, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa širenjem islama, muslimani su uspjeli da savladaju tadašnje dvije najveće sile svijeta, najveće države, a to su, jel, Perzijanci i Rimljani ili Bizantijci, zovite kako hoćete. Znači, jednu i drugu, na koje su stvar predstavljene, jedna je bila, jel, najjača istočna država, najjača istočna vojska, druga zapadna. Znači, islam je sa svojom snagom, sa svojom moći, uspio da savlada ove dvije najveće sile. I ne samo da ih savlada, nego je iz njihovih riznica, bogatstva, muslimani su izdvajali na Allahovom putu u širenju još islama još širi. Znači, to su krupne stvari, to su historijske činjenice koje ne može niko negirati. Otkud snaga tim Arapima da tako nešto uradi? Odnosno, vidjet ćemo poslije da to nisu samo Arapi radili, nego ne Arapi. Otkud ta snaga? U čemu je ta snaga bila muslimana? Naravno, ove stvari koje govorim, zapitali se mnogi, jel, otkud im snaga, šta je to učinilo snažnim muslimanom da takav prevrat učine u istoriji? O tome su govorili i zapadni, jel, naučnici ili historičari. I nisu imali drugog odgovora nego da je to snaga islama. Neki su drugi filozofirali sa snaga. Eto, jel, nisu pili alkohol, nisu jeli krmetnu, pa klanjajući oni su vježbali, trenirali se za rat. I tako su bili snažni, pobijeli se ostalo. Što je, jel, priča za malu djecu. Treća stvar
znači također koja je veliki, veliko ostvarenje, velika, što ukazuje na velike pobjede islama i muslimana, a to je također vama poznata stvar, a to je da je islam za nešto manje od 100 godina, da je se raširio, da su islami, islamska država, muslimanska mjesta da se raširila, znači za manje od 100 godina od najudaljenijeg dijela Kine do Endelusa. Čak ne samo do Endelusa, jel, da je Allah htio, jel, čak je bila mogućnost da padne, jel, i Francuska, kod poznate, jel, bitke kod Poitija, kada su, jel, muslimani poraženi sa Abdurrahmanom Afikijem. Znači, dotle su, znači, znači, sa dalekog istoka na daleki zapad, u tadašnjem poznatom svijetu, jel, znači, muslimani su to za manje od 100 godina, jel, prevladali to i zavladali tim dijelom. Znači, tako nešto je bilo nezapamćeno u istoriji, niti dan zapamćeno. I ono što spominje od nekih vojskovođa su radili, jel, to je glavno bilo kratkog vijeka. Timur Lenk ili šta ja znam, Aleksandar Makedonski, tako. To je bilo kratkog vijeka. A ovako, jel, da jedna država objedini i da poruši granice nacionalnog, državnog i ostalog, da se objedini pod jednim umetom, da se živi u jednom mjestu i da se smatra jedno država, osim poslije, jel, što se muslimani podijelili 1, 2, 3 hilafeta, manje više, a inače države je bile podijeljene u određene vilajete, odnosno namjesništva, ali ne po nacionalnoj osnovi. A to je, jel, priča za sebe, to nema veze, niti narušava ovo što smo malo prije spomenuli. I četvrta stvar, koja je također, koja se ubraja u velike pobjede i ostvarenja islama i muslimana, a to je da muslimanska oslobađanja ili osvajanja, jedno i drugo je ispravno, to jesu bila osvajanja, a to jesu bila oslobađanja, oslobađali su, jel, ljude od širka i od džehla. Da su ta osvajanja u stvari bila osvajanja civilizacijskog tipa. Znači, ta osvajanja su u stvari bila, jel, vid preporoda i napretka za ona mjesta koja su osvojena. Znači, ta osvajanja nisu bila rušilačka. Ta osvajanja nisu bila, nije bio cilj njihovo ubijanje, uništavanje drugih. Nego baš obrnuto. Gdje god je islam došao, to mjesto je procvjetalo, uznapredovalo. Ovo nije laganje, ovo nije preličavanje, ovo su činjenice, ovo je istina. Ovo čak zapadni istoričar kaže, ma arefe tarihu fatihan adelu wa arhamin al arab, misli na muslimani. Kaže, nije poznavala istorija, kaže, osvajača, kaže, koji je bio pravedniji i milostiviji od Arapa. To u mnogim istorijskim knjigama zapadne načine. I to činjenica. Znači, gdje god su došli muslimani i osvojili to mjesto, nisu pobili ljude koji su zatekli, nisu pobili, nisu uništili, nek su ljudi ostali na svojim mjestima. Ko je htio od njih da primi islam, primio. Ko nije htio, zadržao svoju vjeru, ali plaćao džiziju, ta neki porez koji se plaća u muslimanskoj državi. Ali vremenom, nakon 100-200 godina, uglavnom u većini tih, skoro svih mjesta, ljudi su primali masovno islam. To možemo, znači, kad gledamo redom, znači, počeo od samog Šama, današnje Palestine, pa do Iraka, pa ovamo od Egipta prema zapadnom dijelu, jel, kako se zove, Afrike, sva ta mjesta, znači, tu uopće nisu bili, jel, muslimani, čak nije bilo tu Arapa. Znači, ta mjesta su, znači, sve su bili kafiri, nevjernici. Znači, tu su ljudi masovno primili islam. Tako da danas, jel, su rijetki primjer, nekoliko skupina, jel, nekoliko hiljada, više ili manje, da ima, jel, kršćana, da ostalo što nešto ostalo u Iraku, što nešto ostalo u Egiptu, da su ostali na svojoj izvornoj vjeri. Ono su ostalo, jel, sve masovno primali islam. Naravno, jel, najveća izmišljotina i najveća podvala koja se pripisuje islamu, da su ljudi, jel, u tim mjestima primali islam, ne samo tu i ovdje na Balkanu, prisilno ili zbog materijalnih interesa ili ovog ili onog. To može biti, jel, primjer nekih izuzetaka i tome sveća, ali da bude to opće pravilo da svi masovno prime islam, da svi primili zbog tih razloga, naravno, jel, oko toga ne treba plaho bježivati, ali na kraju krajeva, jel, sami zapadni sočari su u svojim knjigama demantirali te laži izmišljotine na islam i muslimani. Ove su te četiri stvari koje se ubrajaju u ostvarenja, u pobjede islama i muslimana. U sklopu ovo što se desilo unutar istorije islama i muslimana, desilo se nekih 4-5, ja ću navesti 4, ta neka velika potresa i zemljotresa u muslimanskom umetu. Prvi od njih je u stvari bio, koji je bio malo najopasniji, a to je takozvani, jel,
onaj period, znači nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što se zove harekatu ridde, znači pokreti otpadništva među muslimanima. Znači nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem od islama su odmetne skoro sva plemena osim znači Mekke i Medine. I da u tom momentu, znači tada u tom periodu za one dvije godine kada je bio halifa Ebu Bekr radijallahu anhu, da nije uradio ono što on uradio sa svojom odlučnošću, kako jel kažu istoričari, jel ne bi bio sačuvan islam uopšte, jel. Šta je uradio Ebu Bekr? Znači poveo je borbu džihad protiv svih oni koji su odmetli. I čak protiv oni koji su samo zabranili zekat. Kaže, sve ostalo radio, privatno, samo zekat nećemo dati, jer kaže, ono kojim su dali, one umru. A Ebu Bekr naredio se protiv njih povede džihad. Različite učenjaci, da li je naredio se džihad vodi protiv njih zato što su otpadnici, ili zato što je smatrao da je propis vraćanja od uzimanja zekata protiv onih koji masovno odbiju ga na takav način. U svakom slučaju, Omer radijallahu anhu došao i rekao, kako ćeš da se boriš protiv onih koji klanjaju namaz? Ne klanjaju namaz, beš fakat. A Ebu Bekr je rekao poznati riječ, ovo se bilježi Buhari u svom sahiju, kaže, tako mi Allaha, kaže, borit ću se protiv onih koji, šta kaže? Kaže, koji naprave razliku između čega? Između namaza i zekata. Ako mi zabrani, kaže, i povodac sa kojim vode životinju, kozu, ovcu, a koji su davali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja ću se boriti protiv njega. I kaže Omer radijallahu anhu, ja kad sam vidio tu njegovu odlučnost na tome, iako Omer radijallahu anhu spomenuo hadis koji govori u tom u prilog toga. Vi znate hadis poznat, ja. Umirte jedno katile nas, naređeno se brojim protiv ljudi, sve dok ne kažu la ilaha ilala i šta? Dok ne budu šta? Imate jedan rivajet, znači dok ne budu izgovorili la ilaha ilala, znači dva šehadeta izgovori. A imamo drugi rivajet u kojem je došlo šta? Dok ne budu znači, i šehadet i šta, da, klanjali namaz i davali zekat. Uglavnom, to je tema za sebe, ali znači Omer radijallahu anhu kaže, jel, kada sam vidio odlučnost Omera radijallahu anhu u tome, znao sam da je, kaže, mulhem, znao sam, kaže, da nadahnut od Allaha dželešanu tako postupi. I nakon toga, naravno, je bio ižmao sahaba na tome da se tako ponaša. Elem nejse, znači, to je bio znači, prvi udar na jednu takvu mladu islamsku zajednicu, jednu mladu islamsku državu, i znači, sa odlučnošću i hrabrošću i znači, ponašanje Ebu Bekra radijallahu anhu, znači, to je sasječeno za manje od dvije godine. Nakon toga dolazi također velik poremećaj u islamskom umetu, a to je period ovih tatarskih ili mogulskih ratova, kako hoćete, jedni i drugo. Arapi to zovu u svojim knjigama, Tatari ih nazivaju ovama, jel u knjigama naših kad čitamo kaže da su to Mongoli, Moguli i tako dalje. Uglavnom, znači, oni su došli od strane jel, Kine i poharali su čitav, pola, maltene pola islamskog svijeta, su osvojili, poharali, popalili, pobijali. Uglavnom, znači, njihov način ratovanja je bio rušilački, pljačka, ubijanje i tako dalje. Do te mjere da su došli čak do Šama, jel. Došli su do Šama, do Kudsa. I onda je ostao je Bagdad kao glavni grad hilafeta i desilo se znači on i ono najgori da su oni jel okružili Bagdad opkolili ga i duga je to priča kako je pao Bagdad, uglavnom znači i zauzeli su i Bagdad, ubili halifu muslimanskog, čak se spominje jel da je koliko ljudi, koliko muslimana stradalo u Bagdadu, tada je to bio milionski grad, između, znači po istorijskim, znači i zapadnim i muslimanskim izvorima istorijskim knjigama, znači između 800.000 do 2 miliona ljudi tada stradalo. Znači to su ogromna stradanja, jel. Zamislite znači koliko je tu ljudi pobijeno. Znači koliko je ljudi pobijeno, znači bukvalno pobijeno. Znači. Tada nije bilo pušaka i topova, znači to se moralo da se ubije znači sabljama, noževima, mačevima, kopljima. I poznate sam priče ono koliko je tada oni biblioteka uništeno, bačeno u rijeke, kako je rijeka tekla jel, sa tintom od knjiga ili sa krvlju i tako dalje, što je priča za sebe. Uglavnom, znači to je bio zaista veliki udar na muslimanski umet. Naravno, nakon toga se dešava, jel, dešava se da su muslimanci probudili,
nakon ovog udara i napada Tatara i da su u odlučnoj bici kod Anđeluta, da su pobjedili sa predvođenjem Kutuza i Zahira Bibersa, da su muslimani tada pobjedili Tatara i tada je srušili njihovu oštricu i glavnom prekrili njihova osvajanja i tada su oni izgubili nadu, mogu više šta tražiti u muslimanskom svijetu. Ali pa se ta vojska koja je porazila Tatare, to je stvar bila vojska Memalika takozvani. Ko su bili Memaliki? To su bili vojska oslobođenih robova. To su bili, znači, vojska muslimanska koja je uglavnom bila popunjena sa oslobođenim robovima. Znači oni koji su bili znači robovi ili kao djeca ili zarobljeni u toku ratovanja i ušli u vojsku i primili naravno islam i tako dalje i onda postali vojnici i među njima su postali znači i vojskovođi i generali i nami i oni su onda vodili i oni su vodili čak i državu. Kutuz je baš doveden na osnovu savjeta poznatog učenjaka Abdeselama po savjetu da dođe na vlast kako bi se borio protiv Tatara i tako je urađeno. Nakon tog perioda u stvari dolazi period vladavine Memalika takozvani. Uglavnom oni su ti koji su spasili islam i muslimane tada. I naravno ono što je ovdje zanimljivo i u prvom slučaju, znači kada je Ebu Bekr, kada je srušio otpadništvo, na svim tim mjestima ponovo se vratio islam. Kada su Tatari izgubili bitku kod Anđeluta, poslije toga su gubili bitku za bitkom. Ali ostali su veći dio mjesta ostao pod njihovim rukama. Međutim, dok su muslimani ovam pripremali da ponovo vode borbu protiv njih, namjesnici na tim mjestima, Tatari su primili islam. Većina njih primili islam. Primili islam i onda su oni ušli u sklop muslimana i muslimanske vojske i tako dalje. Pa tako jedan istoričar kaže u stvari da su Tatari pobijedili muslimana na tim dijelima, ali je njih poslije pobijedio islam. Oni su primili islam, poslije postao sastavni dio umeta i tako. Također ovaj treći udar na muslimanski umet, to je u stvari što se desilo sa krstaškim ratovima. Vama je to dobro poznato, vjerojatno ste to čitali, čuli, da je bilo ti neki 7, 8, 9 krstaških ratova, kako koji istoričar to broji. Šta su bili ti krstaški ratovi? Znači krstaški ratovi koji su pokrenuti iz Europe protiv dalekog bliskog istoka bogatog. Cilj je bio da se naravno pod izgovorom da se oslobodi Kuc, da se oslobodi mjesto kuda se može ići na hodočašće u Kuc. Uglavnom pozadne tog događaja, to je također duga priča, ali ono što je bitno ovdje, znači da su kršćani tada, oni su napravili nekoliko nekoliko kraljevstva, odnosno to su bili gradovi, manji gradovi koji su oni zavladali, ali u sklopu tih napada i te vlade, oni su otprilike oko 200 godina bili u islamskom svijetu. Između ostalog uzeli su i Kuc. Učinili su veliko nasilje, veliki zulm, znači veliko krvoproliće su napravili. Čak i njihovi historičari opisuju da je to u stvari bila čista pljačka od mačenja i ubijstva, ništa drugo. Dovoljan je primjer toga kada su uzeli Kuc, onaj dan kada su ga uzeli, da su na taj dan pobili 70.000 muslimana. U Kucu, znači, 70.000 muslimana. Znači, Kuc je grad bio okružen zidovima. Da se nije moglo naći mjesto, da nije bio neki leš na lešu i da nije bilo mrtvi ljudi. Da su morali slagati, bacati i tako dalje. Znači, skoro sve redom pobili. I ne samo muslimane, nego su pobili kršćani i židovi koji su bili unutar. Znači, to je ogromno proliče, jel? Malo prije spomenuo Bagdad, pa sad spomenjemo Kuc. Zamislite, u ono doba ljudi nisu bili mnogobrojni kao danas. Znači, to su velika zločini, genocidi, kako mi to danas zovemo. Naravno, i ovo je bio, ovi krstaški ratovi su bili, i oni su bili veliki udar i veliko iskušenje za muslimanski umet. I naravno, kako se završili ti krstaški udar? Završili su, s nama poznatim, događaja velikog vojskovođe muslimana, a to je Salahudina i Ljubije, mada je njemu sve ono što radi Salahudina i Ljubija, u stvari je pripremio jedan imadu Din Zenki, on je onaj koji je pokrenuo džihad i organizovao muslimane. Poveo džihad protiv krstaša i organizovao, i on u stvari onaj koji je pokretač tog otpora protiv krstaša. Jer prije toga muslimani stvarno nisu ni razmišljali o džihadi, nego borio se svako. Čak su muslimanski gradovi surađivali sa krstašima na uštrb nekog drugog muslimanskog grada zbog nekih razmirica, ko je na vlasti, ko nije vlasti, zbog dunjaličkih interesa. Uglavnom, znači, sa organizovanjem Imadu Din Zenkija i njegovog sina Mahmuda Zenkija,
a nakon toga jel dolazi kao kruna Salahudin i poraženi su ili krstaši, istjerani su iz muslimanskog svijeta i oni ostali krstaški ratovi koji su dolazili sve su bili poraz za porazom. Tako jel da oni nisu jel plahuši čarasovi krstaški ratovi, ali to je bio udar za muslimanski svijet. I muslimani su ga preživjeli. Muslimani su preživjeli i taj udar. Jel? I imam još ovaj četvrti udar koji je jako zanimljiv, jako bitan, a to je udar ovaj koji se naziva Isyamar, odnosno kolonijalna osvajanja u muslimanskom svijetu. Mi dan danas osjećamo posljedice tih kolonijalnih osvajanja. Još uvijek se muslimanski umet nije oporavio od toga. Iako se skoro sve muslimanske zemlje oslobodile kolonijalnih osvajača, oni se jesu oslobodili u bukvalnom smislu da nemaju vojnu prevlast i političku na sobom direktnu, ali su još uvijek tu režimske vlasti, još uvijek je tu politički utjecaj zapadnih kolonijalnih država na muslimanskim, zapadnih onih kolonijalnih osvajača na muslimanskim zemljama jak i utjecajan. Vjerojatno ste čuli da samo maltene dvije države su one koje nisu doživjele, koje nisu bile kolonizirane, u stvari to je današnji Afganistan i današnji dio je Saudijske Arabije, onaj dio tamo oko Nežda, oko Rijada, glavnog grada. Ono, sve ostali dijelovi su bili kolonizirani od strane poznatih kolonijalnih država koje su vladali svijetom. Naravno, ta kolonijalna osvajanja su napravila veliki udar muslimanskom umetu. Najveći udar se desio sa završetkom stvari, sa ukidanjem hilafeta, prije toga sa mijenjanjem šerijata po kojim se vladalo, sa vladavinom ovih francuskog ili američkog ili engleskog zakona, koji u većini zemalja dan danas se vlada po tim zakonima. Naravno, to je ostalo velike posljedice na muslimane. Naravno, sve je to dovoljno, znači promijenio društveni život muslimana, da su muslimani, ovo je činjenica, znači, ovo su krupne stvari, nemojte da se čudite, sad kažete, kako to, kad će se jednom muslimanskom umet probuditi, pa kad će jednom objedinjenje, pa kad će jednom ponovo se vratiti ovo, kad će hilafet, ili, kao što znali neka braća pitat, kad mi što odimo studiramo Francije, pa kad će jednom tam buknuti, pa šta će buknuti, pa kad će to jednom, vidi se da nema pojma, ali šta se desilo, da nije bio u arapskom svijetu, nije vidio muslimane, znači, naravno, različno od države do države, ali očekuje nešto da se desi isti neki njegovi nadi i želje, da se pomogne islam muslimani, da se objedine, što je svima nama naravno želja. Međutim, uticaj ovog kolonijalnog osvajanja i dan danas je jak i ostavio duboke korijene, pogotovo onaj masovni ridet što se desio. Ovo je činjenica, ovo je istina. Znači, masovno otpadništvo od islama se desilo. Znači, da su ljudi u skupinama ostavljali principe islama. Do namaza jednostavno. Znači, to danas ima muslimansko svijet. U većini islamskih zemalja. Znači, velika većina ljudi ne klanja uopšte. Ili nekada ne klanja. Ili ono, eto, stariji klanjaju, ovi mlađi, bavi se drugim bitnim stvarima. Znači, i to je činjenica, znači, a sve se to ubraja muslimanski umet. I onda se mi pitanje, što smo mi poniženi, ako smo muslimani, što smo donji, kako nas Allah dželešanu ne pomogne, pa to u stvari ono što smo u početku rekli, što je Omer radijalno govorio svojim namisku, ako se vi borite s nekim, a vaši grijesi budu isti kao i njihovi grijesi, a oni su jači od vas, nemate šta očekivati od toga. A mi imamo to je činjenica naše. Čak mi imamo situaciju da mnogi danas džihadske skupine koje se bori, vode džihad, pravi džihad, koji je džihad šerijetski, međutim određenim stvarima griješi, pravi grije. Što zbog neznanja, što zbog brzopletosti, što zbog ovog onog. Znači pravi grijehe. I zaista zbog težine tog grijeha očekiva da Allah džšanu ne pomogne u mnogim stvarima koji radi. Ovaj zadnji udar, ova kolonijalna osvajanja, činjenica, i to su riječi čak iz zapadnih predsjednika, vojskovođa, da je to u stvari bio vid krstaških ratova. Iako to oni zovu kolonijalnim osvajanjima, a to je u stvari vid krstaških ratova. Naravno, na to ukazuju i činjenice, recimo da 1917. godine, kada su Britanci došli i osvojili Kuc, današnji Kuc. Poslije su oni to dali Židovima, naselili Židove tamo, što je poznato. Znači, 1917. britanski oficir Lenby, kada je došao u Kuc, ušao u Kuc, rekao je poznate riječi.
Kaže, danas su istekli, danas su završeni krstaški ratovi. Otkud njemu to? Što to priča? Znači, on to vodi računa, on to dobro zna. I naravno, mi znamo i riječi koje je izgovorio sad, jel, 2001. godine, koji je predsjednik izgovorio riječi kada je trebalo se boriti protiv muslimana u Afganistanu i talibana i tako dalje, izgovorio, jel, poznate riječi, jel, da u stvari, jel, šta, da počinju krstaški ratovi. Znači, to spominjanje tih stvari, navodim, mada sam poslije izvinuo i tako dalje, da mi mislio tako, ali znači, ti stvari oni dobro znaju, oni dobro ih prate i odgajaju se na tome i to je za njih ponos, vidi u tome ponos i čas što su to radili i tako dalje, ali naravno ne trebamo ni mi biti naivni, glupi da nismo svjesni toga i da ne znamo te stvari. Također je francuski oficir, i on kada je došao u Damasku, kada je došao do kabura Salahudina Ejubije, udario ga nogom i psovao i vrijeđao Salahudina Ejubije i rekao, kaže, evo, kaže, vratili smo se Salahudine. Došli smo ponovo, kaže. Pazite, te mržnje i tog neprijateljstva prema islamu i prema muslimanima i da se ona odrazi u njihovim oficirima, generalima, vojskovođima. Što znači da to oni imaju ideološki, idejno, vjerski zasnovano te borbe koje vode protiv muslimana. Naravno, danas muslimanski svijet ima veliki problem sa ovom izraelskom državom koja je formirana u srcu islamskog umeta, koja u stvari dijeli islamski umet, koja pravi ogromne velike probleme, sa kojom učinjen veliki zulm, zauzeta teritorija koja apsolutno nemaju pravo na nju, ali su je naravno silom zauzeli sa podrškom od zapada i sa slabošću muslimana razjedinešnji dan danas je drži. I sa tog dijela u stvari igraju i odigravaju najviše što mogu da mrse među muslimanima. Molim Allaha dželešanu da promijeni stanje muslimana. Ali ono što je zajedničko ovdje, pazite, za sve ove musibete, ove nedaće koje se desu muslimanskom umetu, a to je u stvari da je islam iza toga opet se obnovio, ponovio i oživio. Svaki put kad se desi muslimanima neki musibet, neka nesreća, vojna, poraz, nazadak, otpadništvo, ridet, i taman kada kafiri pomisli i neki među nama da je gotovo, islam je istorija, prošlost, završenje, islam oživi od nule. Je te džedet, obnavlja se. Ima tu osobinu, ima tu snagu da jednostavno da izraste ko što biljke rastu. Takvu snagu islam ima. Zaista to činjenica. I to je ono što buni. To je ono što buni neprijatelje obje vjere. Znači, islam ima snagu da se obnavlja, da je snažan, da je jak. I naravno, islam će trajati do sudnjeg dana, jel? Bez sumnje, on će trajati do sudnjih dana, osim kao što navišao na hadisima, jel, da će pred sam sudnji dan, jel, da će ostati malo ljudi koji poznaju, jel, osnovne principe vjere, ilaha illa Allah, i tako dalje. Znači, ovaj umet biva bolestan, biva nazadan, može upasti u velike probleme, velike krize, ali Allahom voljem, non stop se to, opet se ponovi, obnovi se, vrati se, damo se snaga, vratimo se snaga. Naravno, snaga ovom umetu se vraća sa čime? Sa vraćanjem islamu, Kur'anu i sunetu. Kada god se muslimani vrati izvornom, pravom islamu, onom u čemu je snaga islama, u njegovim osnovnim principima, muslimani dožive slavu i moć i snagu. Kada bi neko pitao od vas, pa dobro, šta je, u čemu je moć i snaga islama i muslimana? Moć islama je prije svega u njegovoj akidi. Moć islama je u akidi islama. Nakon akide dolazi ostali principi vezani za propise, za ahlak, za ovo, za ono i tako dalje. Osnovna, najveća snaga islama je u akidi islama. Tako da ona je skupina od nas, ona je dio umeta ko misli da doživi snagu islama, bez akide, vraćanje na ispravnu, zdravu, čistu akidu, taj se vara, taj ne može da ima snagu i moć. Znači, prva stvar, oko toga nema razilaženja među učenjacima, da je najveća snaga islama u njegovim principima, u njegovoj akidi, pa svim ostalim temeljima. To kaže jedan orientalista, kada je izučavao islam, ima poznata njegova izraka, kaže kako je divna ova vjera,
islam, kada bi imala muškarce koji je mogu ponijeti. Dakle, divna vjera, samo da ima ljudi koji mogu ponijeti. I kada god dođu, ovo nisam mogu reći, kada god dođu ljudi koji mogu ponijeti emanet ove vjere, šta znači ponijeti emanet ove vjere? Znači žrtvovat se, uložiti truda, u ime Allaha, pomoć ovu vjeru. Allah Žešanu kaže, kuransko ajto, وَلَا يَنْسُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْسُرَ Allah Žešanu će pomoć onog ko pomogne njega, ko pomogne njegovu vjeru. I mnoštvo ajte u tom prilogu. Znači, oni koji se bore na Allahovom putu, ne samo u džihadu, nego za Allahovu vjeru, Allah Žešanu uputi na ispravo, na pravi put. A obrnuto, kao što kaže Šanu u zadnjem ajetu suri Muhammed, in te te volev, jestebdil qaumen gajrakum, thumme la yakunem salekum. Ako se vi okrenete od Allahove vjere, bilo ko od nas, okrene se od Allahove vjere, okrene leđa Allahove vjere, Kur'anu, sunnetu, Allah Šanu će dovesti neke druge ljude, a oni neće biti poput nas. Svejedno je Allah Dželšanu koja nacija će biti ona koja će ponijeti emanet ili emanet ove vjere. Ja sam s ovim historijskim dijelom puno odužio, mada nije bio cilj o tome govoriti. Ono što mi je bilo najbitnije da kažem, znači šta je snaga ove vjere Islama? Znači, da povijemo se, sam Islam po sebi, sa svojim principima, sa svojim akidom, sa svojim načelima, u njemu je ogromna snaga. Kad je čovjek nauči, prihvati i primjenjuje u životu. Kao pojedinac ima ogromnu snagu. Kao porodica ima ogromnu snagu. A kao zajednica da ne govorimo. Kao država da ne govorimo. Šta je druga snaga oko koje čak ni kafir nema razilaženja? Kod muslimana. Šta je ta moć snaga? To je džihad. Spremnost za džihad. Spremnost za borbu. Je ogromna snaga. Čak današnje mnoge zapadne države su uzele ovo od muslimana. Ukrali. Svjesno ili nesvjesno. Pa se sa ogromnom snagom, vojskom, pravladali su svijetom. Znači, ono što je snaga islamu, znači, mimo ovog prošlo spomenuli, a to je u stvari spremno za borbu i borba. I dokle god su muslimani, kad god su vodili džihad i borbu i bili spremni na to, bili su jaki i snažni. I vrijedni poštovanja. I drugi se bojali, drugi cijenili, poštovali, imali strah poštovanje prema njima. I to dvoje kad se spoji pred muslimanima nema niko ne može stati. A to je ono što dolazi, to je budućnost islama muslimana. Muslimani se vraćaju vjeri i vraćaju se džihadu. Naravno treba se vratiti ispravno džihadu sa ispunjenjem njegovih šartova, bez kretanja i lijevo i desno. Ali u ovom je snaga ovog umeta. I toga su svjesni naši neprijatelji. I pokušavaju da nam pomute i jedno i drugo. Da nam pobrkaju akidu i da nam ubaci u našu akidu razumijevanje vjere. Sve što je nakaradno i sporedno što je zabludilo, sve vrste sekta su prihvaćene i omiljene kod zapadnjaka i smatraju da je to pravi, prihvatljivi islam, da je to islam koji je tolerantan, koji je ovakav, koji je nakav. Samo izvorni islam je opasan po njih. I taj izvorni islam su nazvali vehabijski. Ekstremni. Teroristički, fundamentalni, islamisti, ovaki inaki. Kad god se vraćaš na temelje vjere, onda si opasan. Onda si vehabija, onda si ovaj, onda si ovaj. I naravno, našli su među muslimanima oni koji se slažu s time. I onda se napravili blagi haos među muslimanima, unutar muslimana. I na taj način, na taj račun, i mute račune među samim muslimanima. Također mute i po pitanju druge snage muslimana, a to je džihad. U džihadu je ogromna snaga. Muslimani bez džihada su nula. I bit će uvijek nula dok god se ne bude ne vrati na džihad. Nema nam moći i snage bez izvornog islama i bez džihada. Džihad nije zulum. Džihad nije nepravda. A i oni su i tu bacili šumu. Kogod vodi danas džihad na dunjalku, on je terorista. To je činjenica. Nađite mi negdje muslimane da se vode, pa makar se branili. Kao što je u Palestini, brane se i to sa kamenčićima nekim tamo napravljenim bombama, napravama, oni su teroristi, a ovi vrše pravdu i brane svoju čast.
I, te, i tu su nas stvar znači, poljuljali i doveli do te mjere da više muslimani sami ne znaju više. Šta je džihad, šta nije džihad, kada smije povest, kada ne smije povest, u stvari počeo se džihad i nakarano tumačiti. Da to u stvari uopšte nije oružana borba, nego da je to jel, borba protiv samog sebe i vraćanje iz, iz malog džihada u veliki džihad. Mali džihad je to da se braniš kad te neko napada. Veliki je džihad kad se boriš protiv svog šeitana i svog nefsa. Što je tačno, u islamu ima borba protiv šeitana i svog nefsa. Ali to šerijski tekst je apsolutno, to je izmišljeni hadis koji ne spominju. Znači, u islamu je džihad krupna stvar i ona je vrhunac islama i ona je snaga islama i to kjafiri najbolje znaju i zato ga najviše i napadaju. Omer radijallahu anhu je postavio svog namjesnika Nafiju ibn Abdul Harisa, postavio ga namjesnikom u Mekke. Pa jednom prolazio pored Mekke Omer radijallahu anhu i sreo njega kod mjesta, zove se Usfan, 80 km od Mekke. I kaže njemu, jel koga se kaže postavio da te mijenja u, u Mekke? Pa kaže, on postavio sam, kaže, čovjeka po imenu Ibn Ebza. Kaže, ko je on? Pa kaže, on je oslobođeni rob, Meula. Pa kaže, da se postavio oslobođenog roba kada bude namjesnik muslimana u Mekke. A to su Kurešije. Pa kaže njemu, jel Nafija, kaže Amir al-Mu'minin, kaže, on je, kaže, Qari'un li kitabillah, kaže, wa 'alimun bi faraid. On je Qari, on je, znači, on je hafiz, znači onaj koji zna kirajete i hafiz Kur'ana, i kaže, ima znanje u faraid, u nasljedstvu. Kaže Omer, sad sam se sjetio, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ovaj hadis bilježi muslim u svom sahihu i ostali, kaže, inna Allaha yarfa bi hadal Qur'an aqwaman wa yada'u bihi al-akharin. Kaže, zaista Allah dželešanu, kaže, uzdiže sa ovim, sa Kur'anom, u rivajcu Bihadel Kitab, sa ovim Kur'anom, sa ovom knjigom, jednu skupinu ljudi, a drugu, kaže, spušta i ponižava. E tako je, i ovo je zaista činjenica, i ovo je ono što se desilo na početku ovog umeta. Navešću vam primjer jedan, koji prenosi Ibn Salah u svojoj mukaddimi od Zuhrija, imama poznatog učenjaka, Tabina Zuhrija. Kaže on, kaže Zuhri, kaže, ja sam došao kod Abdulmelik ibn Mervana, halife koji je bio u Šamu. Kaže, došao sam kod njeg, pa kaže, on me upitao, kaže, gdje si bio, odakle si došao, pa kaže, on došao sam, kaže, iz Mekke. Pa ga on pitao, kad mi reci, podsjeti me, kaže, ko je namjesnik, kaže, u Mekke. Pa kaže, on njemu, kaže, Ata ibn Abi Rabah, poznati učenjak, jel, tabiin. Pa kaže on njemu, kaže, jel on od Arapa ili kaže od Nevali, od Nearapa? Kaže, on je od Nearapa. A kaže, bime je sudom, kaže, čime to nad njima vlada? Čime je zaslužio da bude on nad njima namjesnik? Kaže, bi dijanet i vorivajet. Kaže, dijanet, kaže, sa svojim čvrstim držanjem za vjeru. Čvrstim praktikovanjem vjeri. Mutedejin. Znači, multezim, što bi mi rekli. Drži se pravo, čvrstinom držanja vjere. I kaže, Birivaj, kaže, i njegovim znanjem u hadisu. A taj je bio poznat učenjak u hadisu. Kaže, i kaže njemu, kaže, Abdulmelik ibn Mervan, kaže, zaista, kaže, oni koji su, kaže, jaki, čvrsti, imaju dijanet, jaki, čvrsti u vjeri, i kaže, koji imaju znanje, kaže, u hadisu, u rivajetu, kaže, oni zaista zaslužuju da predvode druge ljude. A de mi reci, kaže, ko je, jel ti poznato, ko je namjesnik u Jemenu? Pa kaže, on njemu, kaže, Tavus ibn Kejsan. I također poznati učenjak, Tavus. Pa kaže, jel on, kaže, od Arapa ili, kaže, od Nearapa, od Meval. Meval, to su oslobođene robe koji nisu Arapi bili. Kaže, i one, kaže, od Nearapa. A pa se Abdulmelik ibn Mervan, znači, on je bio na vlasti tamo negdje, jel, 64. godine po Hidži došao je na vlast. Znači, tada je došao na vlast. Znači, vrlo brzo, nakon četvorice halifa. Znači, i govorimo o mjestima gdje su namjesnici bili ne Arapi. I kaže, dalje ga onda pita. I onda ga pitao za druga mjesta. Kaže, ko je namjesnik, kaže, u Egiptu. Kaže, Jezid ibn Ebi Habib. Kaže, je li on, kaže, od Arapa ili od Araba? Kaže, on je, kaže, od Mevali. Također nije od Nearapa, je, kaže. Opet, kaže, opet, Abdulmelik Mervan, opet, Abdulmelik Mervan poznati, jel, poznati halifa, koji je također bio od Arapa, jel. On je bio, jel, od Emevijski, Omejada, što bi kod nas rekli.
Pa kaže, pita dalje, kaže, a koje, kaže, koje, kaže, koje, dobro, koje namjesnik, kaže, ovdje, u ovom dijelu Šama, kaže, on njemu, kaže, Mekhul. Također poznat učenjak. Kaže, je li onda Arap ili onda Arap? Kaže, ne, od ne Arapa. Opet dalje ga pita, kaže, a ko je namjesnik u Hurasanu? Pa kaže, on njemu, kaže, Dahak ibn Muzahim. Također poznati učenjak. Pa kaže, je li on od Arapa ili ne Arapa? Kaže, kaže, on također od ne Arapa. A kaže, a ko je, kaže, u Basri? Kaže, ko je tamo namjesnik? Kaže, Hasan ibn Ebil Hasan. Kaže, je li od Arapa ili Arapa? Kaže, on je od Arapa. E, kaže, sad sam imao olakšao. Uopšao je shvatiti ta mjesta da bi naišao ili da neko od Arapa namjesnik. I onda kaže dalje, kaže o njemu, kaže, kaže njemu dalje, Abdulmelik ibn Mervan. Kaže, kaže, tako mi Allaha, kaže, Wallahi, le jesu dennel mevali ala Arab hata jahtube leha al menab. Tako mi Allaha. Kaže, tako mi Allaha. Kaže, ne Arapi će nadvladati nad Arapima i kaže, oni će, ne Arapi će držati hudbe, Arapi će sjeti pod njihovim nogama. Kaže, a kaže njemu, Zuhri, kaže, ja Mir al-Mumin, ida huve emru lak. Kaže, prema tome, kaže, o emire pravovjeren, kaže, znači, to je Allahova odredba, jel? Tako Allah hoće, kaže. Kaže, tako Allah hoće, kaže. I to je Allahova vjera. Ovo je Allahova odredba i ovo je, kaže, Allahova vjera. Kaže, men hafidehu sadehu, wa men dajahu sekata. Kaže, onaj ko čuva Allahovu vjeru, on će onaj biti onaj koji vodi i predvodi. A onaj ko ostavi Allahovu vjeru, ko ostavi Allahovu vjeru, on će biti onaj koji je pao. Šta ovaj dio ovog što prenosi Zuhri govori? Govori o tome da Islam ima tu vrlinu. Da kogod od onog ko uđe u Islam pokaže svoju sposobnost, kogod je sposoban od nas, kogod ima, kogod je u nečemu specijalizovan, koga god, kome god Allah šanu dadne da je u nečemu, ima neku moć, nema smetnje u islamu i kod muslimana da napreduje i da bude predvodnik. Nema plenstva u islamu. Nema porijekla da te porijeklo vodi i da te porijeklo čini ispred nekog drugog. Kogod se znači, istinski prihvati vjeri, Allah Dželešanu ga sa time uzdiže. Među muslimanima. I to je pravilo. I kad god je to bilo među muslimanima, muslimani su napredovali. Ovo je bio period kad je muslimanski umet rastao, kad se širio i istočno i zapadno. Ja molim Allah Dželešanu da se popravi stanje u ovom umetu. Amin. I molim Allah Dželešanu da mi budemo svjedoci napredka i popravka stanja i da mi budemo od onih koji će doživjeti uspon i slavu i ponos i izdugnuće ovog svega, ovog previranja koje se dešava u islamskom umetu. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.